kroz projekat Akelius koji su zajednički pokrenuli Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Republike Srbije i Komesarijet za izbeglice i raseljena lica, engleski jezik izučavalo je 51 dete u prihvatnim centrima u Šidu, Krnjači i Vranju. Tehničku i finansijsku podršku pružio je UNICEF, a projekat je zamišljen kao podrška online nastavi. Sertifikat je u Šidu dobilo 11 mališana, među njima Sarina i Molina. Mi have school English very good. U školi na času engleskog je bilo dobro. Imala sam dobre drugare i bilo je zabavno. Ja sam ovdje za 3 godine. Ja sam škola engleski i srpski. Ja volim ovo kampu, ja volim Kastraviju. Ovo je za mene super. Da li si imala dobre nastavnike engleskog jezika? Da. Sve nastavlja super. U online nastavu bili su uključeni i studenti Departmana za anglistiku sa Niškog filozofskog fakulteta. Na ovaj način mališani su savladali osnovu engleskog jezika koja će im dobro doći gde god da se zateknu. Važno je napomenuti da kroz projekat nastavnici iz škola u koje su deca redovno uključeni pružaju podršku kroz online časove. Deca u toku cele nedelje imaju nastavu kako na engleskom jeziku, odnosno časove engleskog jezika, tako i podršku u online nastavi. Danas u Šidu i u našem prihvatnom centru u Vranju uručujemo sertifikate nakon završenog prvog početnog kursa engleskog jezika za 51 dete i podržali smo 88 dece u 3 centra u Krnjači, Vranju i u Šidu koji su obuhvaćeni zapravo ovim projektom kroz redovnu nastavu. Osnovno školsko obrazovanje u Srbiji je obavezno kako za domicilnu, tako i za decu migrante. Trenutno je u sistem obrazovanja uključeno 135 mladih iz prihvatnih centara uzrasta od 6 do 18 godina. Projekat obučavanja mališana osnovnog nivoa engleskog jezika planiran je i u narednom periodu.